Narod neće da ima politički centar koji se zove Sarajevo. Neće da ima, jer ne smije da ima. I onaj narod koji misli da mu je svejedno, postavimo mi politički koji to ne smijemo dozvoliti. Jer onda će se isprazniti Republika Srpska, ja to vidim. I napunčena se ovdje imigrantima koji će doći i ovim koji će sada morati iz Afganistana bježati i tako dalje. Napunčena se ovdje i šta ćemo onda? Gdje ćemo onda? Eto moja odgovornost je da to ne dozvolim. Znate, u savjetu ministara gdje je sjedio Crnadak i gdje je Šarović sjedio, donešena je odluka da se u Bijeljini, u Banja Luci, ovdje na aerodromu, ne, u Zalužanima, prave migrantski centri za te migrante. Pa smo mi rekli ne može. Vlada Republike Srpske, ja bio predsjednik Republike, kaže ne može. Pa nismo dali. Znate, mi svi su to zaboravili. Što mislite da sad ovdje imamo migrantski centar u kojem ima 2000 migranta? I koji je na njihovim mapama da to postoji ovdje. Pa će krene od iz Pakistana, Afganistana, pa ide pa pravo bum u Banja Luku ovdje, pa mu se još ovdje svidi. Šta ćemo onda?